Tradicionalna fešta od mimoze, ribe i vina u Baošićima danas je oborila sve rekorde, te je ovu manifestaciju po procjenama organizatora posjetilo preko 35.000 posjetilaca. Fešta je počela defileom gradske muzike, mjesne muzike Đenović, mažoretki, trombonjera i članova NVO Maškare priobalnim putem od Kumbora preko Đenovića do Baošića. Brojni domaćini i strani gosti uživali su u prelijepom danu, degustirali ribu, vino i priganice. Jesmo prvi put i krasno, oduševljeni smo, fino je, gužva, eto tako. Jeste li probali ribu i vino? Boga mi trebala sad čekati. Sad je Luke. Sad je Luka, rado viđeni gosti ovdje u Camping Novom. Kako se provodite? Odlično, odlično, fantastično. Kakav je provod, kakvi su novljani domaćini? Super, sve pohvalno. Hvala, dođite nam opet. Hvala. Iz Laktaša, predivno je, prelijepo je, jedan dan ovdje godine života vrijedi. Prelijepo je, ljepše nego prošle godine. Iz Laktaša, hvala. Na 12 vatri pržila se riba, a domaćini su se potrudili da ne fali ribe, vina, mimoze i piva. Imamo 1500 kila ribe, što do sad nikad nismo imali toliku obezbjeđenu kilažu. Duplirali smo u odnosu na prethodne godine mimozu, imamo oko 350 kila mimoze. Imamo tradicionalne sponzore vina, od plantaža smo dobili 200 litara, mi smo dokupili nekih 500. Imamo 1300 litara nikšićkog piva, to nam je nikšićka pivara, je koristi priliku i njima i plantažama, se zahvalim na sponzorstvu. Vrijedne domaćice jutro su od 5 sati pržile ribu. Ništa nam nije teško, samo kad je prošlo. Ljudi ovako kad veseli. Zadovoljni i kad je sve lijepo. Eto. To je najbitnije. Veseli su ljudi i šale se, iako čekaju. Neki čekaju po sat vremena, ali oni se opet šale. Nije falilo ni vina. Kako ide vino? Odlično. Koliko ima danas vina ovdje u Baošićima? Koliko vina? Koliko litara? A litara 50 dođe. Pa jedno pola tone sigurno, tona. Tako. A reci mi, vole li vino? To je spondaža, ali tako? Jes, jes, vole. Kad ste krenuli jutro zaradite? Ja u 6 zbog vina. Prvi čovjek opštine Herceg Novi kaže da današnja manifestacija koja je okupila nekoliko desetina hiljada turista govori da Herceg Novi očekuje rekordna sezona. Ako se po jutru dan poznaje i ovo što je dakle, u Herceg Novom se decilo za ovaj 55. praznik mimoze, možemo definitivno po tome i očekivati jednu rekordnu 2024. godinu i ja mislim da će to tako i biti. Nedostatak hotela evidentan je u ovom momentu, evo pune grad. Hoće li nešto konkretno opština raditi po tom pitanju? Evo, htjeli smo ministra da pitamo, ali... Što se tiče hotela, dakle u odnosu na ono što je bilo prije 6-7 godina, mi danas imamo značajan pomak u tom nekom dijelu, dakle jer posljednjih nekih 6-7 godina otvoreno je na desetine novih hotela i siguran sam da će se negdje u narednom periodu graditi novi hoteli. Razgovarao sam i sa potencijalnim investitorima, postoje i određene barijere u gradnji novih hotela gdje jednostavno propisi, odnosno negdje zastoji u samom procesu izdavanja tih dozvola su negdje, da kažem, jedna vrsta biznis barijere, tako da imamo ogroman broj investitora, imamo interesovanja, samo moraju se neke te procedure za gradnju novih hotela olakšati. Praznik mimoze je veličanstven događaj, a punu podršku čelnici opštine Herceg Novi imaće od Ministarstva turizma. Znaju da je Ministarstvo turizma, ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera uvijek tu da bude partner svim onim i lokalnim samoupravama i pojedincima koji žele da razvijaju određene i turističke djelatnosti i neke druge gdje možemo da pomognemo u onoj mjeri koliko su naše nadležnosti. Tako da što se tiče našeg ministarstva, vi znate i predsjednik Katić zna da sigurno naša pomoć neće izostati i da ćemo se truditi da uvijek svaki događaj bude sve bolji i bolji. U Baošićima je danas bio veliki broj zvaničnika. A vjerujte, festival Mimoze je postao brend u Bosni i Hercegovini za ekvivalent turističke sezone, dobre zabave i sunca u februaru. Tako da zaista je nadrastao i Herceg Novi i Crnu Goru i praznik Mimoze je zaista turistički brend u Bosni i Hercegovini. Tradicija koja traje
prevazilazi čak i ono ne samo nacionalni i regionalni značaj, jer ima, evo već sam sreo dosta i mojih sugrađana iz Makedonije, tako da odlično. Imamo i delegaciju iz Bitolja, jer Herceg Novi i Bitolj su pobratimski gradovi, također na salonu vina imamo jednu vinariju koja učestvuje Dalvina i svakako Makedonija i Crna Gora i upravo Herceg Novi je nešto što spaja ljudi. To je vrlo lepi događaj i odlična prilika, mislim, za turisti da posjete Herceg Novi, posebno za ruski turiste, zato što Herceg Novi ima posebnu ulogu u našim odnosima, zbog toga što 100 godine prije su došli brojni imigranti iz Rusije. This is the fifth time I am in. Ovo mi je peti put da sam u vaš grad. Imamo dosta projekata u ovom gradu, a biznismeni iz Turske investiraju ovdje. Uvijek kada dođem ovdje, osjećam se sjajno. Herceg Novi, so I come often to Herceg Novi. And every time I come, I really feel good. Saradnja je intenzivirana nakon naših pratimljenja, tako da smo i na kulturnom nivou i ovako koliko se družimo, puno nam je srce. Predsjednik gradske opštine Zvezdara Vladan Jeremić kazao je da se potvrdilo ono što su znali, da su organizatori praznika Mimoze sjajan tim koje krasi sjajna energija. I zato 55. praznik Mimoze izgleda ovako božanstveno. Poslužilo je i vreme, tako da po broju posetilaca se može vidjeti da zaista će i ove godine biti bum pogodak i ja sam siguran da će svi koji posete manifestaciju uživati u zaista bogatom sadržaju. Ključevi grada su do 3. marta u rukama karnevalista, neka fešta počne. Riječi su koje su sinoć označile početak 55. praznika u Mimoze u Herceg Novom za sve gušte. Preko 25.000 posjetilaca, prema procjeni organizatora, iščekivalo je dolazak svečane povorke i zagrijavalo atmosferu uz odličan bend Teška industrija. Uslijedio je koncert regionalne zvijezde Halida Bešlića, hitovi koje je publika pjevala u glas i ocjena da je u Herceg Novom oboren još jedan rekord. Program Fešte od Mimoze, ribe i vina danas je upriličen i u mjesnoj zajednici Đenović. I ovdje su gosti i sugrađani bili u prilici da degustiraju vino, priganice i ribu. Nego svake godine imamo otprilike po 100 kila ribe. A reci mi, kad ste ustali jutros? U 5:30. Kad su počeli da dolaze gosti? Pa, bilo ih je i u 6:30. Već? Ali nisu mogli da budu usluženi jer smo tek pripremili vatru. Da. Ove godine je što dosta naroda, da li je više nego svake odnosno... Svake godine ima, svake godine. Mi smo ovdje na udaru, prva vatra. Organizatori su zadovoljni današnjom posjetom. Zadovoljni smo, evo, borimo se već par godina da vratimo tu tradiciju Đenovićima. Kao što ste rekli, mi smo tradicionalno u programu, ali ne mogu baš da kažem da smo podržani već godinama od strane organizatora, ali evo, mi se borimo i mislim da uspijevamo u tome. Ove godine sa dosta više i priganica i vina i radne snage. Potrudili smo se da program bude lijep. Angažovali smo naš lokalni bend Trio Mare Band. I poslije toga će ići DJ MKDSL. To je za ovu godinu i moram posebno da se zahvalim Porto Novom, bez kojeg ne bismo mogli da napravimo svih ovih prethodnih godina kao ni ove koncerte koje smo radili. Također i Plantaže koje nas sponzorišu svake godine. Sponzor manifestacije je Porto Novi. Nakon što je završeno asfaltiranje 300 metara kraka Trebinske ulice u servisnoj zoni, kompanija Asfalt Beton Gradnja započela je radove na rekonstrukciji ulice Nikole Ljubibratića i magistrale ispod Doma zdravlja. U saradnji Agencije za izgradnju i razvoj grada i mjesne zajednice Igalo završeno je asfaltiranje 300 metara kraka Trebinske ulice u servisnoj zoni. Vrijednost radova na ovom projektu je oko 30.000 eura, a nakon ovog posla izvođač, odnosno kompanija Asfalt Beton Gradnja,
započela radove neophodne za postavljanje novog sloja asfalta na raskrsnici ispod Doma zdravlja. Na cijelom Primorju imamo jednog izvođača koji se bavi asfaltiranjem, tako da je to malo teško sve sagledati dok prođe sva tenderska procedura koja je lokalna samouprava obavezna da uradi. Tako se dešavaju da negdje i ne možemo da budemo sigurni kad će se završiti neka ulica. Ono što jeste istina da smo kod Azura završili ulicu, asfaltirali je, koja je bila zaista u jednom lošem stanju, završeno je nekih 300 metara iz tog tendera koji je negdje prošle godine objavljen. Raskrsnica ulice Nikole Ljube Bratića i magistrale ispod Doma zdravlja je zbog lošeg stanja asfalta predstavljala opasnost za vozače. Tu smo imali svakako isto veliki problem po pitanju rupe koja se otvorila na dijelu između Jadranske magistrale i one ulice koja ide ka Domu zdravlja. Nadamo se da će danas to biti završeno. Ako ne bude završeno, bit će sigurno u ovih dva dana završeno, znači u toku vikenda. Isti izvođač asfaltira i ulicu Uđenoviće, odnosno dio puta Uđenoviće koji smo vršili isto rekonstrukciju tamo kod Vojvodića Mula. Radovi su obuhvaćeni tenderom koji je raspisan početkom prošle godine za sanaciju više lokalnih puteva u vrijednosti od oko 400.000 eura. U čast prazniku Mimoze članovi Kulturno-umjetničkog društva Sloga u ponedjeljak u Dvorani Park održat će koncert. Nama je ovo peti koncert 200 Popoljaka koji je opredjeljen da negdje svojim učešćem u stvari uljepša praznik Mimoze i donese neku novu energiju. Ove godine u gostima imamo Staru Pazovu koja je posredstvom opštine i Herceg Festa dio našeg programa. Zatim imamo Kud Njegoš sa Cetinja i iz Nove Gorice, iz jednog malog mjesta Lukavec, imamo jedan ansambl, tamburaški ansambl. To su, uglavnom će biti program djece do 15 godina, tako da očekujemo da ih podržite i da dođete u što većem broju. Koncert će otvoriti koreografijom iz Boke. Što nas negdje pripada, što i jeste naša lična karta. Odigrat ćemo još dvije koreografije, ali neka dođu pa neka vide šta će to biti. Mališani iz ovog kulturno-umjetničkog društva učestvovali su već na Abrumu koji je održan u petak. U nedjelju imamo snimanje programa koji je opet povodom praznika Mimoze. U nedjelju nam dolaze gosti iz Zagreba, a moram reći da u svemu ovome učešće uzimaju i veterani rekreativci koji tradicionalno već treći put u našim prostorijama pravimo kuvarski show. Tako da u subotu večer imamo treće večer kuvanja. To je uvijek jedna lijepa priča, obično je posvećena mimozi, maskembalu, tako da ona sem tog kuvanja ima i tematsku realizaciju u zavisnosti koji vikend šta pada. Imali smo dan zaljubljenih, tako da smo mi tematski radili te priče. Ono što je negdje interesantno i mislim da treba da se napomene, a to je da je Sloga davno na samom početku osnivanja samog praznika Mimoze bila dio toga. Bila učesnik i bila suorganizator. I ono što je jako važno, nama jeste cilj da mi ostanemo u tom prazniku, da svake godine učestvujemo u berbi, u maskembalima, u svim aktivnostima i dešavanjima. Trudimo se da se pojavimo i odazovemo svim pozivima koji nam se ponude. Početak koncerta zakazan je za 20 sati. Na inicijativu osnovne škole Dašo Pavičić u toku je organizacija treninga u beskontaktnom ragbiju osnovaca koji će početkom marta učestvovati na školskom takmičenju u Herceg-Novom. Takmičenje je zanimljiv projekat u koje su uključene sve četiri osnovne škole u Herceg-novskoj opštini. Škola Dašo Pavičić organizuje ovo takmičenje zajedno sa klubom Jadran iz Tita, gdje ćemo sakupiti djecu iz sve četiri osnovne škole kako bi se družili i kako bismo afirmisali sport po kome smo mi u stvari i poznati upravo po afirmaciji sporta.
Imamo po tri ekipe, djeca drugog i trećeg, dječaci, djevojčice i treća ekipa, dječaci sedmi razred. Na nivou, kažem, sve četiri škole. Početkom marta planiramo to takmičenje gdje će se djeca družiti i gdje će upravo naučiti fair play. Na ovaj način u osnovnoj školi na Toploj željeli su da prošire edukativne sadržaje. Imamo u našoj školi besplatnu školu košarke za malu djecu, dječake do 9 godina, besplatnu školu fudbala i besplatnu školu odbojke. Sad smo htjeli da promovišemo ragbi kako bi makar imali jednu sekciju ragbija, a malo je drugačije u odnosu na sve ono što možete da čujete i vidite po drugim školama. Predsjednik Crnogorske ragbi lige 13 Igor Adžajip kao trener u okviru projekta podsjeća da je ragbi u Crnoj Gori relativno novi sport. Naša neka ideja je bila da nekako kroz ove turnire koji se pokazali u prethodnom periodu i uspješni u Tivtu i Kotoru, naravno nije bio veliki broj djece, ovo je do sada nešto, ja mislim kako se igra ragbi u Crnoj Gori da veliki broj djece nije bio. Mi smo željeli da kroz ragbi predstavimo malo i djeci i roditeljima kakav je to sport. To je znači beskontaktna verzija ragbija. Nije ragbi za seniore, nije ragbi gdje se igra kontakt, gdje se obaraju djeca i slično, nego isključivo bez kontakta. Šta znači bez kontakta verzija ragbija? To je imati dvije ekipe, naravno, kao i u svakom sportu, i ekipa koja napada, to jest ekipa koja se brani, brani se na način tako što je cilj da zustavi igrača koji ima loptu, ali ga zustavlja sa dodirom sa dvije ruke. Nakon toga se napad zustavlja, lopta se spušta između nogu, drugi igrač dolazi, izvodi loptu i nastavlja se novi napad. Kroz pripreme koje traju u školi, ali i predstojeće takmičenje, školarci su dobili priliku da na najbolji način savladaju osnove beskontaktnog ragbija. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore osvojila je 8. mjesto na svjetskom šampionatu u Dohi. U meču za 7. mjesto poraženi smo od Mađarske rezultatom 18:16 nakon peteraca. U regularnom dijelu susret je završen nerješeno 14:14. Kuriozitet je da smo porazom od Mađarske osvojili treći put za redom 8. mjesto na svjetskim šampionatima. Prethodno je naša selekcija bila 8. u Budimpešti 2022. i Fukuoki prošle godine. Žao mi je na kraju da smo, kažem, izgubili meč gdje smo imali postigli taj gol 20 sekundi do kraja i na kraj taj igrač manje brzo smo ga napravili, ali svakako bi čestitao igračima. Na borbenosti dvije ovakve utakmice s Grčkom i Mađarskom su pokazali, kažem, nešto što ranije nas nije karakterisalo toliko, da igramo do kraja i u tim utakmicama koje nisu borbi za medalju. I pogotovo što danas bio jedan igrač manje, bio se Matko ispovrijedio na zagrijevanju, tako da su podnijeli veliki teret, bilo je dosta njih sa tri lične. Tako možemo biti sigurno zadovoljni ovoj utakmici, ljepše bi bilo da smo završili ovo pobjedom i da smo ispred jedne Mađarske koja je bila prvak svijeta prije pola godine, ali ove utakmice daju nadu da možemo da igramo s ovim protivnicima. Mi smo stvarno dobro odigrali s njima, smogli smo snage, skoncentrisali se, dobro zagrijali, dobro ušli u utakmicu, tako da smo od prvog minuta se vidjeli da možemo da igramo s njima. Na kraju smo, da kažem, mi kontrolisali utakmicu, imali taj gol prednosti 20 sekundi prije kraja, primili taj gol, mislim da smo u utakmicu mogli i morali da završimo u regularnom toku, na kraju ti peterci, sigurno kvalitetniji šuteri Mađarske, eto dva promašena peterca i na kraju poraz, ali mislim da smo pružili jednu stvarno dobru partiju, pokazali da možemo da igramo sa svima i mislim da je ovo jedna dobra uvertira i priprema za ono što nas očekuje na ljetu. U našoj selekciji Vujović je bio najefikasniji sa 4 pogotka, dok je Pavadić postigao 3. Kod Mađara se istakao Zavanki sa 4 pogotka. Odbojkašice Herceg Novog ostvarile su još jednu pobjedu u domaćem šampionatu. Izabranice Milorada Krunića slavile su na gostovanju protiv Mediterana u Budvi u okviru 12. kola Elektroprivreda Crne Gore Super Lige rezultatom 3:0. U sastavu Herceg Novog Vasileva je ostvarila 15 poena, Vonogova i Jakušina upisale su po 11, a Čabanenko 8. Ekipa iz Budve imala je 22 greške, sa druge strane šampionke Crne Gore imale su 14 grešaka, a najbolja u domaćem sastavu bila je Jović sa 7 poena. U narednom kolu odbojkašice Herceg Novog dočekuju Rudar iz Pljevalja.